Dobar dan, poštovani slušalci, dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. U današnjoj temi pričamo o jednoj od teških epizoda iz perioda Drugog svjetskog rata, a to je osnivanje, rad i zatvaranje zloglasnog logora Sajmište. Pre nego što nastavimo sa epizodom, ne zaboravite da se pretplatite na kanal. Logor Sajmište, ili jevrejski logor Zemun, bio je nemački logor smrti, koji se nalazio na levoj obali reke Save, naspram Savskog mosta, na mestu Starog Sajmišta. Napušten nakon nemačkog bombardovanja Beograda 6. aprila, sajamski prostor se nalazio nekoliko kilometara od Zemunana, na teritoriji koja je ušla u sastav nezavisne države Hrvatske, gde je Sajmište označavalo njenu najistočniju tačku. Dakle, mnogi misle da je logor Sajmište bio u delokrugu vojne komandanture za Srbiju ili Beograd, međutim on je bio u okviru NDH. Ona je na zahtev Nemaca tu teritoriju ustupila i na njoj dozvolila uspostavljanje logora pod uslovom hrvatske vlade da u logoru ne bude srpskih stražara ili policajaca i da se logor snabdeva i finansira iz Beograda. Upravu nad logorom imao nemački SS do maja 1944. godine, posle toga komandu nad logorom preuzimaju Ustaše. U početku je logor bio samo za srpske Jevreje, i to prvenstveno ženu, decu i starce. Svakodnevno od 8. decembra 1941. do početka maja 1942. godine, jevrejska deca, žene i starci ubijani su na putu od logora do pripremljenih masovnih raka u selu Jajinci, i za samo 5 mjeseci u logoru je stradalo preko 6.000 Jevreja. Kada je maja 1942. godine dovršeno uništavanje Jevreja, a Srbija proglašena Judenrein, logor je počeo da prima i druge taoce, komuniste, partizane i četnike, kao i civile uhvaćene na području ratnih dejstava od maja 1942. godine do jula 1944. Kroz prihvatni logor Zemun, kako mu je glasio novi naziv, prošlo je oko 32.000 ljudi, a ubijeno oko 11.000. Logor na Starom Beogradskom sajmištu bio je najveći nemački logor ne samo u okupiranoj Srbiji, već i na evropskom jugoistoku. U savezničkom bombardovanju 1944. godine oštećeni su i porušeni mnogi logorski paviljoni, nakon čega je logor rasformiran. Većina Nemaca odgovornih za rad logora je uhapšeno i izvedeno pred sud. Nekoliko njih je izručeno Jugoslaviji i pogubljeno. Komandant logora Herbert Andorfer i njegov zamjenik Edgar Enge su uhapšeni tokom 60. godina nakon mnogo godina skrivanja. Obojici su u zapadnoj Nemačkoj i Austriji izrečene kratke kazne, mada Engeova kazna nikad nije ispoštovana zbog njegovih godina i lošeg zdravlja. Prvi Beogradski sajam, građen kao značajan privredni i trgovački kompleks, po izbijanju Drugog svjetskog rata postao je stratište i mjesto stravičnog stradanja. Gestapo je formirao koncentracioni logor Sajmište, ili prevedeno sa nemačkog, jevrejski logor Zemun, radi likvidacije jevrejskog i romskog stanovništva u Beogradu i Srbiji. Nakon što je Wehrmacht streljao u znak odmazde 4 do 5.000 muškaraca i Jevreja, nemačka administracija je u jesen 1941. počela da traži lokaciju na kojoj bi bili premešteni preostali Jevreji, to je žene, deca i stari, koji su zbog pola godine ili fizičkog stanja bili pošteđeni streljana. Prvobitno plan je bio da do predviđene deportacije na prihvatilište na istoku Jevreji smeste u logor blizu Sremske Mitrovice, ali se shvatilo da je lokacija nepodesna jer je zemljište podloženo poplavama, te se od tog plana odustalo. Nemačka vojna uprava je odlučila 23. oktobra 1941. godine da za tu namenu preuredi Beogradsko sajmište i njegove paviljone, koji su bili napušteni nakon 6. aprila. Kako se lokacija nalazila nedaleko od Zemuna, logor je nazvan Judenjager Semlin, odnosno jevrejski logor Zemun. Logor se nalazio na teritoriji tadašnje NDH. Preko Ministarstva inostranih poslova u Berlinu, Nemačka je zatražila i dobila odobrenje da na toj lokaciji osnuje logor. Uslov koji je NDH postavila je da u logoru ne bude srpskih stražara i da se logor snabdeva iz Beograda.
Adaptaciju prostora izvela nemačka građevinska organizacija TOT, a radove izvodila grupa od 200 do 300 jevreja iz logora Topovske šume, koji su kasnije internirani u logor Sajmište, dok je logor na autokomandi likvidiran. Svim registrovanim jevrejima u Beogradu je naređeno da se prijave u kancelariju jevrejske policije. Između 8. i 13. decembra jevreji su sprovedeni preko pontonskog mosta u logor, u kome je broj zatvorenika već do 12. decembra bio preko 5000. Sa dovođenjem jevreja sa Banjice i Šapca, Niša, Kosovske Mitrovice, Novog Pazara, Raške, izbjeglice iz Beograda i Srednje Evrope, broj zatočenika u logoru je između 8. decembra 1941. i kraja aprila 1942. porastao na 7000, od toga 6400 jevreja i 600 Roma. Za komandanta logora i njegovog zamenika su određeni SS podporučnik Herbert Andorfer i SS podoficir Edgar Enge, poznat pod nadimkom Dželato. Uprava logora je bila sastavljena od samih jevreja, a imala je kao zaduženje da brine o snabdevanju logora i da se stara o organizaciji života u logoru. Što se tiče uslova u logoru, sajamski prostor se sastojao iz više paviljona različite veličine. Najveća zgrada, Jugoslovenski paviljon broj 3, površine 5000 kvadrata, primio je prvi kontingent zatočenika, oko 5000 žena i dece. Paviljon je pretrpeo štetu prilikom bombardovanja 6. aprila i na njemu su bili oštećeni krov i polupani prozori koji su propuštali kišu, sneg i vetar. Zima 1941. na 1942. koja je bila jedna od najhladnijih koje se pamte, je potvrdila tu činjenicu. Između decembra i marta 500 zatvorenika je umrlo od hladnoće, bolesti i gladi. Zatvorenici u paviljonu broj 2, pristigli u januaru 1942. smešteni su pod jako nehumanim uslovima. U paviljonu broj 4 se nalazila kuhinja u kojoj je spremana hrana. Dnevno sledovanje se sastojalo od vode, slabog čaja, bajate čorbe od kupusa ili krompira i mladog komada kukuruznog hleba. Beogradske vlasti su snabdevanje logora stavile na dno prioriteta. Isporuka hrane logoru se vršila jedino kada je bila zadovoljena potreba ostalih stanovnika grada. Umrli zatvorenici su nakon odlaganja u turski paviljon koji je služio kao kupatilo i mrtvačnica, prenošeni preko Save i sahranjivani na jevrejskom groblju. U bolnici logora koja se nalazila u Spasićevom paviljonu radili su dr. Moša Alkalaj i bolničarka Hilda Dajić. Zatočenici su bili tretirani svirepo, izloženi prebijanju i ponižavanju od strane nemačkih stražara. Desetak zatočenika je pogubljeno jer su pokušavali da prokrijumčare pisma. Pogubljenja su vršena na otvorenom između paviljona broj 3 i 4 i evo jednog primjera kako je to izgledalo. Pomoć je vrijeme koju su doterani iz Niša jedno kraće vrijeme pružuje nemački šofer koji im je doturao hleb, a ponekad i slaninu. Pomagala mu je mlada beogradska jevrejka, ali su oboje bili otkriveni. Zatvorenici su pozvani da se okupe u dvorište logora, zatim su postrojeni, a ispred njih su doveli jevrejku sa nemačkim šoferom. Devojci je dat budak da iskopa sebi grob. Iskopala je toliko da je rupa došla do njene glave, a onda su je nemački vojnici praktično zatrpali. Virila je samo glava kada je prišao jedan Nemac i odsekao je na očigled logoraša koji su posmatrali ovaj strašan prizor. Pojedini su tada proklinjali Nemce i preklinjali ih da streljaju i ne muče više. U decembru 1941. oko 500 Roma sa decom je doveden u logor. Zatočeni Romi su bili smešteni u paviljonu broj 2, njih oko 60 je umrlo tokom zime od bolesti i hladnoće. Ostali su oslobođeni januara i marta 1942. godine, nakon što su preko prijatelja i rođaka uspeli da nabave dokaz o stalom boravku, odnosno da ne pripadaju grupi Roma Čergara. Poslednja grupa Roma je oslobođena aprila 1942. godine. Okupatorske vlasti u Beogradu su u proleći 1942. godine shvatile da planirana deportacija srpskih jevreja na istok nije izgledna. Rešenje za jevrejski problem je pronađeno u njihovom istrebljenju. U tu svrhu je marta 1942. godine iz Berlina stigao kamion poznat pod nazivom Dušegupka, vozilo marke Sauer,
specijalno adaptirano za usmeravanje izduvnih gasova motora u hermetički zatvoren tovarni deo kamiona. Nakon što se auspuh priključi na tovarni deo, vožnja od 10 do 15 minuta je bila dovoljna da usmrti 100 ljudi zaključenih u vozilu. U nacističkim dokumentima vozilo je nazivano vozilo za uništavanje vaški. Prve žrtve su bile pacijenti i osoblji Beogradske jevrejske bolnice, koja se nalazi u ulici Visokog Stefana na Dorćolu. Oni su pogubljeni 18. i 19. marta 1942. godine i to njih preko 800. Nakon što su usmrćeni ugljen monoksidom tokom puta kroz Beograd, njihova tela su zakopana u masovnu grobnicu u Jajincima, selu u podnožju Avale, južno od grada. Tamo su srpski zatvorenici vadili leševi iz kamiona i zakopavali ih u prethodno iskopane rakije. Ostali jevrejski zatočenici logora su doživjeli istu sudbinu. Između 19. marta i 10. maja 1942. godine Goetz i Meyer, SS oficiri koji su vozili kamion, usmrtili su na isti način još oko 6300 jevreja, vozeći od sajmišta do Jajinca i nazad između 65 i 70 puta. Od oko 7000 jevreja zatočenih na sajmištu preživjelo je manje od 50 žena jer su oslobođene jer su bile udate za Srbe. Od ukupno 17800 jevreja koliko je živjelo u Srbiji i Banatu ubijeno je oko 14800, odnosno preko 83%. Ako se ne računaju 1200 jevrejskih izbjeglica koje je rat zatekao u Srbiji, od 16600 jevreja poreklom sa teritorije pod okupacijom Nemaca od aprila 1941. ubijeno je 13600, odnosno oko 82%. Oko 6320 ili 42,5% je izgubilo život u jevrejskom logoru Zemun ili ubrzo nakon odvođenja iz njega. Po istoričaru Christopheru Browningu, ubijanje srpskih jevreja na sajmištu je začeće šireg plana da se unište evropski jevreji. Konstruisanje kamiona i njegova upotreba u ubijanju nagovestilo je efikasnost i rutinsku hladnokrvnost koja će kasnije biti usavršena u logorima smrti. U jevrejskom logoru Zemun za manje od dva meseca nestala je skoro polovina od ukupnog broja jevreja sa teritorije okupirane Srbije. Tako je Srbija postala prva teritorija pod nacističkom okupacijom koja je proglašena Judenfrei ili očišćena od jevreja. Nakon što su i posljednji jevreji iz logora ubijeni, logor menja svoju namenu i postaje prihvatni logor za političke zatvorenike. Većina zarobljenika će kasnije biti deportovana na prinudni rad u Norvešku, Nemačku i manje radne logore u centralnoj Srbiji. Sajmište je tako pretvoreno u glavni distributivni centar radne snage iz cijele Jugoslavije. Manji broj političkih zatvorenika i partizana su poslati u Mauthausen i Auschwitz. Oko 3000 zatvorenika iz Jasenovca, nakon što su proglašeni radno nesposobnima, vraćeni su u Jasenovac gde su ubijeni. Prvi komandant logora bio je SS kapetan Forster, koji je direktno učestvovao u zlostavljanju zatočenika, a ponekad ih je lično ubijao. Početkom novembra 1942. godine zamenio ga je SS kapetan Meinecke, koji će ostati na dužnosti do februara 1943. godine. Njega će zameniti SS potporučnik Scherzinger. Ostaće upamćen kao surov i bezobziran, iako je na položaju ostao samo dva meseca. Početkom maja 1943. za komandanta logora je postavljen SS poručnik Becker. On će ostati komandant logora sve do druge polovine maja 1944. godine, odnosno dok se logor nalazi u nemačkim rukama. Prema istoričaru Milanu Koljaninu, oko 32.000 zatočenika su prošla kroz logor između maja 1942. i jula 1944. Većina su bili Srbi iz Hrvatske i Bosne, ali je bilo i drugih, i Hrvata, i Muslimana, i Grka, i Albanaca, i Jevreja. Najmanje 10.600 je umrlo u samom logoru i sahranjeno je u grobnicama na jevrejskom groblju u Zemunu, na Bežaniji, u Jajincima i na nekim drugim lokacijama u blizini logora. To predstavlja trećinu ukupnog broja logoraša za taj period, ili prosječno 13 žrtava dnevno. Više od 16.500 zatvorenika je dovedeno u logor u toku prvih 8 meseci.
Oko 14.000 je bilo sa teritorije NDH, a oko 2.800 zatvorenika je bilo dovedeno iz okupirane Srbije. Najviše zatvorenika je dovedeno sa Kozare, zarobljenih prilikom velike nemačke vojne operacije u leto 1942. godine. Od ukupno oko 2.900 zatočenika dovedenih sa teritorije okupirane Srbije, partizane njihovih simpatizera je bilo oko 1.600, a pripadnika četničkog pokreta oko 1.020. Za kriminal je bilo optuženo 30 zatočenika, a oko 250 njih nije moguće utvrditi razlog hapšenja. Uskoro su pristigli zarobljeni partizani iz Crne Gore i Hercegovine, a zatim sa područja Like, Korduna i Banije. Ukupno je prema jednom nemačkom izveštaju u junu, julu i avgustu bilo zatvoreno oko 7000 partizana. Partizanski ustanici i simpatizeri su u logoru bili kao dopuna kvote za odmazdu u slučaju da se iz logora na Banjici nije bilo u predviđenom broju, a veliki broj njih streljen u Jajincima. Prvi veći dolazak četničkih ustanika zabeležen u novembru i decembru 1942. godine. Iz okoline Čačka, Užica, Požega i Ivanjice pristigla je grupa od 500 uhvaćenih četnika, od kojih je jedan broj pripadao četnicima Koste Milovanovića Pećanca. Tokom tih prvih 8 meseci u logoru je umrlo oko 4250 zatvorenika. Najveća smrtnost je zabeležena u letu 1942. godine, kada je zbog velike koncentracije zatvorenika na malom prostoru i zbog loših sanitarnih uslova izbila epidemija dizenterije. Tokom meseca avgusta umrlo je 2200 zatočenika, a nakon toga još 1300. Između januara 1943. i jula 1944. dovedeno je u logor još 15.500 zarobljenika, najveći deo iz NDH i okupirane Srbije. Nakon kapitulacije Italije u jesen 1943. godine dovođeni su izrobljenici iz Crne Gore, Sandžaka i sa Kosova, zatim iz Dalmacije, Italije, Grčke i Albanije. Također dovedeno i 120 Jevreja uhapšenih u Splitu. Oni su streljeni u Jajincima negde krajem 1943. godine. U januaru 1943. godine stigla je još jedna veća grupa četnika i njihovi pristalice iz Kosova i Metohije i Raške. Najveći dolazak četnika zabeležen je posle operacije Švarc u Crnoj Gori, koja je bila u početku uprena protiv četničkog pokreta Draže Mihajlovića. Prema depeši koje je general Mihajlović uputio vladi u Londonu, u logor Sajmište je došlo oko 4000 ljudi posle prve ofanzive operacije Švarc, a u logoru je bilo zatočeno ukupno oko 6 do 7000 ljudi. U depeši koju je poslao u junu 1943. godine, pomenuo je da se broj zatočenika popeo na 12.000, od kojih je bilo i 1500 žena. Naravno, u ovaj broj su ulazili zarobljeni partizani i njihovi simpatizeri iz druge faze operacije Švarc, odnosno bitke na Sutjesci. Od ukupnog broja zatočenika dovedenih u tom periodu umrlo je njih 6.000 od bolesti, iscrpljenosti, a pogotovo zbog epidemije tifusa u jesen 1943. godine. Premlaćivanje i vešanje u mađarskom paviljonu su se nastavila, a oko 400 zatvorenika je ubijeno kao odmazda za činove sabotaže protiv Nemaca u Beogradu. Logoraši su bili krvnički premlaćivani do smrti od strane stražara i od strane logorskog obezbeđenja, regrutovanog iz redova zatvorenika. Drugi uzroci smrti su bili iscrpljenost usled besmislenog fizičkog rada i bolesti. Također, zatvorenici koji su pokazivali simptome zaraznih bolesti su bili streljani ili premlaćivani da ne bi došlo do proširenja zaraze. Premlaćivanja su vršena u zloglasnom mađarskom paviljonu, nazvanom paviljon smrti. Iako su većinu zatvorenika činili muškarci, kroz logor je prošlo i oko 1500 žena, većina njih smeštenih u češkom paviljonu ili je bilo oslobođeno ili je poslato u Nemačku na prinudni rad. Prilikom bombardovanja Beograda aprila 1944. godine Sajmište je direktno pogođeno. Leteće tvrđave B-17 korištene u napadu ciljale su obližnje mostove i oblast direktno naspram logora, to je Savske dokove i železnički čvor. Poginulo je između 80 i 120 logoraša.
Narednih nedelja zatvorenici su prebacivani u druge logore, a 17. maja 1944. Nemci predaju upravu logora policijskim snagama NDH. Tokom narednih meseci logoraši su transportovani u logore u Vinkovcima, a 26. jula 1944. sajmište je zvanično napušteno. Međutim, dva meseca kasnije, 17. septembra, grupa Jevreja iz Mađarske i Banata, koji su radili prinudno u borskom rudniku, provela je 3 dana na lokaciji napuštenog logora, dok su čekali transport u logore smrti u Nemačkoj i Poljskoj. Tako su Jevreji bili prve i poslednje žrtve sajmišta. Epizoda znam da je bila vrlo teška, ali prosto i to smo morali da obradimo i morali smo da kažemo istinu o sajmištu. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i vidimo se uskoro. Prijatno!